Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Željka Mijalčić. Počeli su zvanični razgovori delegacije MMF-a i vlade Srbije o prvoj reviziji trogodišnjeg aranžmana u vrednosti od 1,2 milijarde evra. U vladi očekuju pozitivnu ocenu zbog rezultata koji su postignuti merama fiskalne konsolidacije. Očekuje se da MMF popravi prognozu rasta srpske privrede i eventualno odobri ublažavanje mera štednje. Misija MMF-a je u Beogradu od 29. aprila. Razgovori će trajati do 11. maja, nakon čega će biti organizovana konferencija za medije. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je danas da su ključne novine novog zakona o policiji uspostavljanje sektora za ljudske resurse koji treba da obezbedi napredovanje u policiji kao i jačanje sektora unutrašnje kontrole. On je naglasio da novi sektor za ljudske resurse treba da garantuje napredovanje zaposlenih isključivo na osnovu njihovog znanja i zalaganja, a jača sektor unutrašnje kontrole. Oni će raspolagati adekvatnim instrumentima u borbi protiv korupcije. Lepo vreme omogućilo je nastavak uređenja objekta Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Trenutno se radi na krečenju pojedinih ordinacija, prostorije i hodnika u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima, rekao je za radio televiziju Stara Pazova vršilac dužnosti direktora dr. Aleksandar Omerović, izrazivši zahvalnost mesnoj zajednici Stari Banovci koja je izdvojila značajna sredstva za opremanje laboratorije, krečenje i uređenje opšte medicine. U saradnji sa lokalnom samoupravom ove godine je u planu i rekonstrukcija krova na glavnim objektima Doma zdravlja u Staroj i u Novoj Pazovi. Obaveštavaju se potrošači da će zbog elektromontažnih radova na mreži dana 5.5. tekuće godine u mesto Nova Pazova u periodu od 9 do 13 časova bez struje biti potrošači ulice Knez Mihajlova, neparna strana od broja 1 i do broja 55, izvod iz trafostanice Centar i ulica Crnogorska od broja 1 i 2 do ulice Đure Đakovića, izvod iz trafostanice Crnogorska. Također u mestu Stara Pazova u periodu od 11 do 14 časova bez struje će ostati potrošači iz ulice Krajiška i Grmečka, trafostanica Tomašik. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi se odlažu. Učenici Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi organizovali su humanitarnu akciju za pomoć svojim kolegama slabijeg materijalnog stanja. Od sutra će prikupljati knjige koje će 13. maja prodavati u dvorištu škole. Akciju je pomogla Opštinska kancelarija za mlade. Svi građani koji žele da učestvuju u ovoj akciji mogu da donesu knjige za prodaju u Ekonomsku školu ili u Kancelariju za mlade opštine Stara Pazova. Druga međunarodna izložba pasa svih rasa održana je juče na rasadniku Brest u Staroj Pazovi. Pobednik ovogodišnjeg takmičenja je Rottweiler Nodi, star 3 godine, vlasnika i odgajivača Predraga Vujinovića iz Futoga. Pas je već internacionalni šampion, šampion Srbije, a prvi je bio i na klubskoj izložbi za Rottweilere. Drugo mesto osvojio je Armageddon, 2-godišnji američki staffordski terijer, odgajivača i vlasnika Daneta Basarića iz Beograda, dok je 3. 9-mesečna Maša, patuljasti jazavičar, vlasnice Anđele Gojković iz Surčina. Manifestaciju je otvorio dr. Mahmud Aldagistani, generalni sekretar Kinološkog saveza Srbije, a manifestaciju je organizovalo Kinološko društvo Stara Pazova. Predsednik Kinološkog društva Siniša Savić zahvalio se čelnim ljudima opštine Stara Pazova koji su omogućili organizovanje međunarodne izložbe pasa koja je okupila oko 400 učesnika iz zemlje i inostranstva. Fudbaleri Dunava u 24. kolu Srpske lige Vojvodine igrali su nerešeno 2-2 u Starim Banovcima sa Radničkim iz Šida. Radnički iz Nove Pazove izgubio od Doline u Padini sa 2-1. U 24. kolu Novosadsko-Sremske lige Omladinac je u Novim Banovcima poražen od Kupinova sa 2-1. Jedinstvo iz Stare Pazove izgubilo od Jugovića u Kaću sa 3-1, a Sremac iz Vojke od Budućnosti u Gložanu sa 3-0. Fudbaleri Hajduka 1925 podunavci iz Belegiša u 25. kolu Sremske lige pobedili su Napredak u Popincima sa 2-0, a Jadran je u Golubincima sa Zeka Buljubašom iz Ravnje igrao nerešeno 0-0. Sloga je u Krnješevcima izgubila u 25. kolu druge Sremske lige od Podrinja iz Mačvanske Mitrovice sa 5-0. Vreme sutra pretežno sunčano i veoma toplo za ovo doba godine. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar. Minimalna temperatura oko 17, maksimalna dnevna oko 29 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenje.